Iako gradom ne vlada novogodišnja euforija, vlasnici kafića se ne plaše loše posjete jer, kako tvrde, imaju svoje stalne goste. U većini lokala ulaz je slobodan, cijene pića su iste kao i drugim danima, a s obzirom na to da je doček za vikend, provod će biti zagarantovan. Tim povodom pitali smo naše sugrađane gdje slave doček pravoslavne nove godine. Gdje ćete vi za doček pravoslavne nove godine? Kući. Ove godine nemamo ništa na trgu da ima, da li biste došli? Pa ne bih. Ne radi sa porodicom. Ove godine nema na trgu doček da ima, da li biste posjetili? Pa da, posjetila bi, ali nije ništa organizovala. Gdje ćeš ti za doček pravoslavne nove godine? Pa najvjerovatnije kod kuće sa svojim. Da Bijeljina slavi, vidljivo je jedino po tome što je grad okićen, ali u starom ruhu. Sijalicama i ukrasima iz ranijih godina i preostalih od međunarodne nove godine. Kako za mlađe nema hladnoće, njih čak ne ometa ni to što na trgu nije organizovan doček pravoslavne nove godine. Pa ićemo malo na trg, malo kod opšte, bit ćemo malo u gradu i tako. Ali nema ništa na trgu? Pa bit ću drugo mjesto nas biti ili ćemo biti kod njega kući. Znači vi pravite neko vaše druženje? Da. Gdje ćeš ti za Srpsku novu godinu? Ja također slavim sa Lukom, mi ćemo tu biti na trgu i bit ćemo kod mene kući. Tu ćemo napraviti neku zabavu, slušat ćemo muziku, jesti grizikalce, picu i svašta. U bijeljinskim lokalima uglavnom će za novogodišnji doček po julijanskom kalendaru nastupiti lokalni estradni umjetnici. U većini lokala i restorana ulaz je slobodan. Iz Centra javne bezbjednosti ponovo apeluju na građane da za vrijeme praznika ne koriste pirotehnička sredstva, a vozačima da ne voze pod dejstvom alkohola.